Prema informacijama iz Šišira Msodje Lukavac, u požaru koji je izbio jučer u poslijepodnevnim satima nema povrijeđenih osoba, kao ni posljedica po okoliš. Zbog kompleksnosti lokacije na kojoj je došlo do izbijanja požara, isti je saniran u najkraćem mogućem vremenskom roku, svakako i zbog brze intervencije pripadnika vatrogasne jedinice Lukavac. Naime, negdje oko 14 sati i 40 minuta dobili smo dojavu da se u fabrici sode dešava požar u soda pogonu na vrlo nepristupačnom, vrlo nezgodnom mjestu. Ekipe profesionalne vatrogasne jedinice su sa tri vozila izašle na lice mjesta. Tu su nam pomogli i pripadnici jedinice iz Gikila, tako da je vrlo brzo intervenisano i u vrlo kratkom vremenskom periodu je ovaj požar stavljen pod kontrolu i ugašen, znači negdje za manje od 2 sata od trenutka dojave do trenutka gašenja požara. Ovom prilikom bi pohvalio profesionalnu vatrogasnu jedinicu na ovoj intervenciji, na brzoj reakciji, i isto tako zahvalio se i svim ostalima koji su nam pomogli kako bi ovaj požar u prvom redu stavili pod kontrolu, zatim ugasili, kako bi spriječili veće posljedice vezane uglavnom za materijalnu tehničku štetu. I u ovom slučaju, evo, ne znam kolika je šteta, mislim da nije velika, ali u svakom slučaju jako je važno i bitno da nije bilo povrijeđenih ili eventualno ljudskih žrtava kada je u pitanju ovaj veoma, veoma znači nezgodan požar u fabrici sode Lukavac. Vode se i mnoge aktivnosti na modernizaciji profesionalne vatrogasne jedinice. U planu je nabavka novog vozila. Mi smo ove godine nabrali određenu opremu u cilju poboljšanja efikasnosti. Uglavnom, osim ove opreme koja je bitna, znači za proces gašenja požara, mi smo nabavili i određenu opremu vezanu za radiokomunikaciju. To se jučer pokazalo kao veoma bitno, veoma značajno, i mi ćemo u tom pogledu i nastaviti. Vodimo aktivnosti na nabavci novog navalnog vatrogasnog kamiona i još niz aktivnosti koja će doprinijeti da profesionalna vatrogasna jedinica bude što bolje opremljenija, da bude što bolje, da kažemo, efikasna i da u potpunosti odgovori svom zadatku za koji je i formirana. Nakon što je kantonalna uprava civilne zaštite Tuzlanskog kantona početkom 10. mjeseca raspisala javni poziv za dodjelu novca prikupljenog iz posebne naknade, u prostorijama ove uprave potpisani su ugovori sa predstavnicima 13 službi civilne zaštite općina i gradova sa područja našeg kantona. Dodijeljeno je nešto više od 560.000 konvertibilnih maraka, a novac će biti potrošen za jačanje kapaciteta i nabavku opreme u službama na lokalnom nivou. Novac za ovu namjenu je dodijeljen i općini Lukavac. Mi smo se opredijelili da ove godine formiramo veći broj službi zaštite i spašavanja, što je naša i obaveza. Između ostalo, formirali smo i službu za čistoću pri javnom preduzeću Rad Lukavac, i s tim u vezi mi smo i planirali da kupimo jedan kamion za čišćenje prašine. Prema zakonskim procedurama i propisima, to sredstvo će biti u vlasništvu opštine Lukavac. Mi ćemo ga ustupiti javnom preduzeću Rad Lukavac, koje će ga moći koristiti za redovne aktivnosti, a u svakom slučaju će biti obavezno prema određenim pravilima i procedurama da se stavi na raspolaganje opštinskom štabu civilne zaštite Lukavac u slučaju potrebe vezane za neposrednu opasnost od prirodnih i drugih nesreća i slučaju, znači, proglašenja stanja prirodne nesreće, uglavnom vezano znači za sanaciju posljedica te i takve vrste prirodne nesreće. Mi ćemo u svakom slučaju uložiti i značajnija sredstva sa strane općine Lukavac, tako da se ovdje radi o sredstvima koja iznosi 50.000 i ona su sredstva za sufinansiranje ovog našeg projekta. Lokalne zajednice su bile dužne osigurati do 50% ukupne vrijednosti projekta koje su kandidovali. Svi 13 općina i gradova na području Tuzlanskog kantona dobilo je novac. Iznosi su različiti, ovisno o kandidiranim projektima. U kantonalnoj upravi civilne zaštite naglašavaju da je riječ o namjenskim sredstvima. Sredstva za ove projekte se dodjeljuju svake godine, a prikupljaju se po osnovu Zakona o zaštiti spašavanja ljudi od prirodnih i drugih nesreća, kao posebna naknada koja se izdvaja iz plata građana Bosne i Hercegovine.